U gradu Torecku u delu Dnr koji kontrolišu oružane snage Ukrajine, najavljena je prinudna evakuacija, saopštio je Vadim Filaškin, načelnik Donjecke oblasne vojne uprave koga je postavio Kijev. Sada će se evakuacija odvijati na veoma prinudni način iz grada Torecka. I evakuacija iz drugih gradova na liniji fronta se nastavlja, rekao je on, prema rečima Filaškina. U Torecku je ostalo oko 6.000 ljudi, stanovništvo svakodnevno napušta grad. Podsjetimo, ruska vojska je pokrenula iznenadnu ofanzivu i probila ukrajinsku odbranu nadirući od Gorlovke ka Torecku, na frontu koji se nije pomerao 2014. godine. Posle intenzivnih vazdušnih i artiljerijskih udara, ruske oklopne grupe su krenule u proboj na pet pravaca. Ka Njujorku, ovo naselje se do 2021. zvalo Novgorodskoje, Severnom, Južnom družbi i Aleksandropolju, u prvom naletu su stigli do predgrađa Severnog, Južnog i Aleksandropolja sa udarom na Toreck. Rusi se bukvalno potkopavaju pod Časov jar i Konstantinovku od koje se severnije nalaze Druškovka, Kramatorsk i Slavjansk.